U Narodnoj biblioteci Stefan Provenčani u petak 13. maja od 18 časova biće predstavljena monografija Cigani u Srbiji Tihomira R. Đorđevića, čuvenog srpskog etnologa, folkloriste i univerzitetskog profesora, koji je svojim naučnim bavljenjem dao vanredan doprinos istraživanju istorije i kulture Roma. Predstavljena publikacija objedinjuje fototipsko izdanje Đorđevićeve priređene doktorske disertacije, odbranjene na Univerzitetu u Minhenu 1902. godine i njen prevod na srpski jezik. Ova etnološka studija publikovana je davnih 1903. godine na nemačkom jeziku, a potom i 1906. dok su na srpskom jeziku sve do ovog izdavačkog poduhvata Centra za kulturu Aleksinac i Ogranka Sanu iz Niša bili objavljivani tek pojedini njeni delovi. Osim Aleksinačkog centra za kulturu kao izdavača koji je prepoznao važnost dostupnosti Đorđevićeve studije na srpskom jeziku za našu nauku i kulturu, izuzetan doprinos realizacije ovog zahtevnog izdavačkog projekta dali su doktorka Danijela Popović-Nikolić, priređivač, Gordana Timotijević, prevodilac i Aleksandra Nikezić, urednik, koji će kraljevačkoj publici govoriti o priređivačkim, prevodilačkim i uredničkim izazovima sa kojima su se suočili u radu. Na više od 400 strana ovog izdanja, reprint disertacije i njen prevod na srpski jezik, upotpunjeni su bibliografskim dodacima i napomenama prevodilaca i priređivača. Prvim delom knjige razmatra se položaj cigana u onovremenskim okolnostima, jezički odnosi, podela po veri, fizičkim i duševnim osobinama, načinu života i zanimanju, te način na koji su cigani prikazani u srpskom narodnom verovanju i predanju. Drugim delom je obuhvaćeno usmeno predanje Roma, njihove kletve, zagonetke i zakletve. Prema napomeni prevodioci priređivača uz prevod Đorđevićeve studije, težilo se čuvanju terminološke izvornosti etnografske nauke i srpskog društva uopšte, krajem 19. i početkom 20. veka, da bi se preneo duh Đorđevićevog izraza i onovremenskog razumevanja cigana, kako ih je u svojoj studiji imenovao, bez prilagođavanja savremenim društvenim i lingvističkim normama.